Každi rok vece jak 800 tisjači ljude okonča samo zabojstvo. U 2017. roku u Srbiji su dokončeli vece jak tisjač osobi, co našu državu učišljuje do državog u Evropi, kotri medzi po postopi suicidu. Samozabojstvo je jedna z bar častih pričinoh šmerci u Švece, a hlavne oružije u borbi protiv toho zjavenja to prevencija. Ruku na sebe zvihaju i 12-ročni dzeci. Volontere centru Šerco, nješka od 16 po 20 sodin, informacije інформую гражданок о значності того проблему і способах, на котрі суїцид може бути зопарти. Психолог Мір'яна Ніколич з Совітоваліща за младих говорить, що ще в центрі намагаю едукувати і наставників, що би цовеці приповідали з дітьми і ошмельовали їх, що би о своїх проблемах. Родичі часто застати, бо не знаю, що їх дітьці о самозабойстві. Волонтери Центру за емотивну підтримку і превенцію самозабойства Шерцо уж 30 років від jemnac po 23 hodzin davaju potrimovku, pomoc u kriznih životnih situacijoh. Volonterka Slavica Radi Savljević-Kovačević povoluje šitskih kotri njena hod za vihod za kriznih situacijoh, že bi povolali šerco na telefon 0800 300 303. Volontere poručuju že rosvarka nje bolji, a može pomognut.